ponedeljak 4. decembra molitveno proslavljamo vavedenje Presvete Bogorodice, dan kada je prvosveštenih Zaharija, otac svetog Jovana Preteče, uveo Presvetu Devu Mariju ne samo u hram, nego u svetinju nad svetinjama. Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Vavedenje u Beogradu, koji je danas proslavio hramovnu slavu. Njegovoj svetosti sasluživalo je sveštenstvo i svešteno monaštvo u molitvenom prisustvu vjernog naroda. U vreme ono uđe Isusu jedno selo, a žena neka po imenu Marta primi ga u kuću svoju, i u nje beše sestra po imenu Marija, koja sede kod nogu Isusovi i slušaše besedu njegovu. A Marta se zauzela da ga što bolje usluži i pristupivši mu reče, Gospode, zar ti ne mariš što me sestra moja ostavi samo da služi? Reci joj dakle da mi pomogne, a Isus odgovarajući reče joj, Marta, Marta, brineš se i uznemiravaš za mnogo, a samo je jedno potrebno. Ali je Marija dobri deo izabrala, kojoj se neće oduzeti, a dok on to govoraše, podiže glas jedna žena iz naroda i reče mu, blažena utroba koja te je nosila, i dojke koje si sisao, a on reče, vaistinu, blaženi su oni koji slušaju reč Božiju i drže je. Govoreći o današnjem prazniku, njegova svetost je između ostalog rekao, ali da imamo smirenja koje je istrpljenje, da dočekamo da se Bog projavi onda i na način na koji On hoće, kada je to nama najpotrebniji, kada je najbolje za nas. Kada otkrivanje slave Božije i blagodati njegove u našem životu neće biti iskušenje koje će nas odvesti u samoljublje i gordost. Smirenje Presvete Bogorodice ide protiv svake vrste logike. Onoga trenutka kada je anđel javio na blagovesti i kada je saopštio nemoguće, kada je saopštio neshvatljivo, kada je obavestio o tome da će od Duha Svetoga začeti, bilo bi logično da pobegne, bilo bi logično da pomisli da je to iskušenje, jer kako može nesmestivi Bog biti smešten u utrobu ljudsku? Kako može onaj koji je stvorio svet postati stvorenje? Kako može onaj što nema ni početka ni kraja biti smešten u vreme i prostor? Ali Presveta Bogorodica, budući da je imala smirenje, budući da je držala reč Božiju, da je služila i da se molila neprestano, iako ne razume, rekla je jednostavno, neka mi bude po reči tvojoj. U toku svete liturgije patrijar Porfirije rukopoložio je Željka Jovanovića u čin đakona. Na kraju svete liturgije osveštani su slavski darovi povodom slave manastira, a potom je patrijar Porfirije dodelio gramate zaslužnim građanima. Njegovo preosveštenstvo, episkop novobrdski gospodin Ilarion, predstojao je na Svetom evharistijskom sabranju u manastiru Bogorodice Trojeručice na Avali. Episkopu Ilarionu sasluživalo je sveštenstvo i đakonstvo arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke u molitvenom prisustvu vjernog naroda. U toku svete liturgije preosvećeni episkop rukopoložio je Miloša Krantića u čin đakona.
Čeznulo je čovečanstvo da može na takav način da razgovara sa Bogom, a nama je to omogućeno za celu večnost. Prizivamo njegovo ime. Kako je ime Božje, deco? Kako se zove Bog? Isus Hristos. Jeste. To je ime kojim se spasavamo. Kaže apostol, nema drugog imena kojim se možemo spasiti. I to ime imamo zato što, kako rekao, rodila je to ime majka. Njega je rodila majka i zato mi u tajnoj odaji, u svetinji nad svetinjama, razgovaramo sa našim Gospodom Hristom u strahu Božjem, u trepetu, ali i u ljubavi. Jer ljubav je kada se oslobodiš, kada stojiš naspram drugog i veruješ da je on dobar i onda mu se daš. Eto, u tom davanju neka nam prođe život. Da to bude ono pravo davanje kojim se čovek stalno bogati, a Presveta Bogorodica je primer toga davanja. Ona se potpuno dala celim svojim životom, rekavši ono, evo, sluškinje Gospodnje.